U Gradišci su danas uručena rješenja i ključevi 32 stana licima koja su bila korisnici alternativnog smještaja. Izgradnjom ovih stanova u Gradišci je prestala potreba za kolektivnim i alternativnim smještajem. Stan u novoizgrađenoj zgradi dodijeljen je višečlanoj porodici Topić, koja je skoro 20 godina živjela kao podstanar. Iskreno, znači nismo uspjeli sebi ništa napraviti. U tom vremenu mi smo školovali svoju djecu, 4 djeci, mislim da su svi već na putu da završe fakultete. Vrijednost novoizgrađene zgrade sa 32 stana u Gradišci je oko 1.550.000 maraka i rezultat je rada i angažmana različitih nivoa vlasti. I uvijek je zadovoljstvo kad su to uspješno realizovani projekti kao što je ovaj danas ovdje, gdje imamo angažman i lokalne zajednice i republičkih institucija, Vlade Republike Srpske, prevashodno sekretarijata za izbjegla lica i migracija, ali isto tako i resornog ministarstva na nivou BiH u okviru savjeta ministara. Cilj ovoga projekta jeste da do 2022. godine na teritoriji Republike Srpske nemamo jedan više aktivan alternativni smještaj i kolektivni centar. Gradska uprava je u izgradnju 2 zgrade sa ukupno 64 stana do sada uložila 670.000 maraka. Do kraja projekta u planu je izgradnja još jednog objekta. To imamo 64 stana za socijalno stanovanje, a započeta je zgrada u Novoj Topoli isto sa 32 stambene jedinice. Osim za nove stambene jedinice socijalnog stanovanja, Gradiška je obogatila i turističku ponudu. U novo otvorenoj kući Lijevče polja i Potkozarja posjetioci mogu nabaviti autohtone poljoprivredne proizvode i suvenire. Organika koja se bavi proizvodnjom matičnih prirodnih sokova, znači sokovi koji ne sadrže vodu, šećer, aditive, konzervanse, isključivo dobijeni iz voća. Velika je paleta proizvoda, ali evo mi smo se odlučili za proizvode propolisa, kapi i sprej. Između ostalog imamo tu i nove naše proizvode hidrolate na biljnoj bazi od lavande i smilja. Projekat Kuća Lijevče polja i Potkozarja Gradska uprava je pokrenula u saradnji sa turističkom organizacijom i Zavičajnim muzejom iz Gradiške.